Dobar dan, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Zlatno doba u odnosima Srbije i Turske. Tim rečima je turski predsjednik Erdogan sumirao razgovore sa predsjednikom Vučićem nakon potpisivanja 11 sporazuma i važnog za obe zemlje dogovora o vojno-industrijskoj saradnji, a srpski lider je posle biznis foruma privrednika dve zemlje zaključio srpski-turski samit porukom: za nas je saradnja sa Turskom više od ekonomije, nešto što znači stabilnost i mir na Balkanu. Premijer Srbije Miloš Vučević izjavio je sinoć da očekuje još jače pritiske u narednom periodu, i to najviše oko autonomne pokrajine Kosova i Metohije, ujedno izražavajući zabrinutost da bi u ponedeljak, kada se održava samit berlinskog procesa kojem će prisustvovati, mogla da se dogodi neka nova provokacija Prištine. Na pitanje kakvu poruku nosi u Berlin iz Srbije i da li je Srbiji važan nastavak berlinskog procesa posle 10 godina, Vučević je napomenuo da je nama i tekako važno sve što doprinosi stabilizaciji regiona, sve što nas udaljava od sukoba i što donosi benefit za naše građane, što stvara uslove za rast plata i penzija. Važno nam je sve što na teritoriji naše države čini bolju atmosferu za život. Sve što je u tom kontekstu nama je važno, rekao je Vučević. Pomoćnik načelnika Uprave za vatrogasno-spasilačke jedinice MUP-a Davor Vidović rekao je danas da spasilački tim iz Srbije pokušava na sve načine da reši sve probleme kako bi pomogao stanovništvu koje su u Bosni i Hercegovini zadesile katastrofalne poplave. Vidović je za Tanjug rekao da su naši spasioci raspoređeni svuda u okolini Jablanice, kao i da su bili na teritoriji opštine Konjic, ali da tokom potrage nisu uspeli da pronađu preživele. On je dodao da je visina naboja u nekim delovima bila i do 10 metara, pa i više od toga. Vidović je naveo također i da je jedinica sektora za vanredne situacije angažovala i dve velike radne mašine koje pomažu u pomerenju tereta, odnosno otkopavanju i raščišćavanju terena. Prema najavama iz EPS-a, u ponedeljak 14. oktobra biće isključenja struje u Novoj Pazovi, Starim Banovcima i Belegišu u više od 30 ulica. Tačan spisak svih ulica možete pogledati na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Manifestacija Dani Ruzmarina održat će se sutra na pijaci u Golubincima od 15 do 19 časova. U takmičarskom delu birat će se najslano i slatko jelo, najlepši i najstariji ručni radovi, a takmičenje će pratiti prigodni kulturno-zabavni program. Organizator manifestacije je Udruženje građana Ruzmarin iz Golubinaca. Srpska pravoslavna crkva danas proslavlja Miholjdan, praznik posvećen prepodobnom Kirijaku Otšelniku. Ovaj svetac još za života smatran je stubom hrišćanstva i uzorom monaških vrlina. Prema narodnom verovanju, tek posle ovog praznika nastupa prava jesen. U našem narodu veruje se da su ljudi rođeni na ovaj dan posebno nadareni, blagosloveni i srećni u životu. Po narodnom verovanju, danas se ne radi po kući, ali valja završavati sve poslove izvan četiri zida kako bi se spremno dočekala zima. Narod smatra da sa ovim praznikom nastupa prava jesen, ali kad su dani još topli kao ove godine, ovo doba naziva se Miholjsko leto. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove ostvarile su sinoć prvu pobedu u Banka Poštanska štedionica Superligi Srbije, nadigravši u Subotici ekipu Spartaka sa 3:1 po setovima 25-17, 16-25, 25-23, 25-23. Najefikasnija u pobedničkom timu bila je Ema Klopić sa postignutih 14 poena, a pratile su je Anja Zubić sa 11 i Anđela Kukilo sa 10 poena. Inače, zanimljiv je podatak da Staropazovačko jedinstvo punih 10 godina nije bilo poraženo od subotičkog Spartaka. U narednom trećem kolu Superlige Srbije ekipa UBA gostovaće Jedinstvu Staroj Pazovi u petak 18. oktobra.
U okviru trećeg kola druge muške lige Srbije, košarkaši Dunava i Starih Banovaca pobedili su na svom parketu Proleter Naftagas iz Zrenjanina sa 85-82. Trenutno sa dve pobede i jednim porazom u prethodnom kolu Dunav je na drugom mestu na tabeli, a iznad njega je pomenuti tim iz Zrenjanina. Utakmicu četvrtog kola druge muške lige Srbije Starobanovčani će odigrati u subotu 19. oktobra u Gajdobri protiv Hercegovca. Sutra posle hladnog jutra u toku dana pretežno sunčano uz malu ili umerenu oblačnost. Najniža jutarnja temperatura do 10, najviša dnevna od 19 do 23 stepena. Pratili ste vesti Radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!